Saba će umjeti stretan s poslovnim kolosima. Saba će zonom dan postrajati pražnju nevezano stranika. Kako saznamo, jedan preduzeći put je bio na donci radova između Ćuprije i Banje Bašte. I pored ovog radova, federacije klizište, između turista. Pa tako dalje. Pa kako kad ovaj radov niše... Pa ko ovo klizište su motociklista? Desno li? Igra na granicu prelazima, nema dužan za počke vozija, dok su vozačite modelo zemlje na Mađarskoj i Hrvatskoj. Pa zaželim sreće put.